Desnica u Banja Luci, ljevica u Sarajevu, ali u studiju CD-a i uživo. Prvo, Nermin Nikšić, predsjednik SDP-a. Dobroveče, gospodine Nikšić. Dobroveče vama i gledaćemo Face. Glede ovog susreta dvojice prijatelja u Banja Luci, zanima me nešto što nije išlo u prilogu. Dragan Čović kaže otvoreno danas, Izetbegoviću sam rekao da transfer Zale prema moru neće prolaziti kroz Hercegovinu. Znamo da je to, koja je to formulacija, zelene transferzale. Pitam vas i kao Hercegovca, hoće li ići te transferzale, bilo kojih boja prema moru i šta mislite o ovakvoj tvrdoj izjavi, opasnoj? Pa ići će transferzale prema moru, sasvim izvjesno, to je Bosna i Hercegovina. Hercegovina je dio Bosne i Hercegovine, države Bosne i Hercegovine. Sad u stvari vidimo ono o čemu sam ja nekoliko puta javno govorio, što stalno potenciram, da ova vlast jeste izborna volja građana Bosne i Hercegovine, ne radi u interesu građana Bosne i Hercegovine i već od samog starta je potpuno pogrešan pristup bio gospodina Izetbegovića i SDA koji su praktično južno od Ivana sve poklonili HDZ-u. Ne Hrvatima, već HDZ-u jer ima Hrvata koji nisu u HDZ-u, a to je na tragu one fašističke izjave koje smo mogli čuti od dosadašnjeg gradonačelnika Brčkog koji kaže da HDZ neće sarađivati s političkim partijama koje su na svojim listama imala Hrvati. To je priča o Stocu, dakle. Vrlo jasna poruka Izetbegoviću, a to je da neće proći ta muslimanska zelena linija na jugu, kroz Hercegovinu do mora. Kakva je to uopšte vlast u kojoj ni dvojica kao nacionalni lideri i članovi predsjedništva države tako komuniciraju preko Banja Luke? Nenarodna. Nenarodna? Apsolutno. Vlast koja gleda samo svoj vlastni interes. Narod je bira, a i narod zna. Pa tako je, dakle, ja nemam ništa protiv. Dakle, ovdje samo postavljamo, pokušavam da uvedemo neka nova pravila, da otvorimo, ništa nije sporno ukoliko SDA i HDZ žele da dijele zemlju. Dakle, moraju reći da to hoće, izaći s tim na izbore i da vidimo hoće li dobiti podršku građana. A ne govoriti o prividno najvećem istorijskom jedinstvu Bošnjaka, Srba i Hrvata, političara, a nigdje Bosne i Hercegovine, nigdje Bosansko-Hercegovačko jedinstvo, nigdje građana, nikad više ugrođena, nikad više građani Bosne i Hercegovine nisu teže živjeli nego što sad. Tu koaliciju, nazivam je ja, srpsko-hrvatskom, možemo da se igramo s tim, pa da se šalimo, pa to, ali uvijek tu ima istine. Međutim, šta ako je ta istina jača od jedne obične najave, a to je te poruke danas jesu takve i u smislu podjele Bosne i Hercegovine, raspakivanja Daytona i tako dalje. Ja sam dao u najavi jednu informaciju koja moguće da sam izvojica o njoj razgovarala, moguće da ćemo brzo saznati nešto o njoj, a to je kada je sudbina države u pitanju da se to može riješiti pravnim sredstvima. A evo, probali smo to nelegitimno javno sredstvo, a to je referendum. Da li što znate o tome da bi mogao biti, recimo, mogla barem poteći srpsko-hrvatska inicijativa o nekom referendumu? Pa ništa me ne bi iznenadilo, jer očito je kao što ja mislim da je stvarno konačno vrijeme da govorimo o bosansko-hercegovačkom jedinstvu, da kao pandan tome pokušamo napraviti i okupiti sve one koji žele da grade normalnu državu Bosnu i Hercegovinu. Tako sam siguran i kao što mi osjećamo da ukoliko 2018. godine ne promijenimo ovu vlast na izborima, da teško da ćemo imati ovakvu Bosnu i Hercegovinu više. Tako i oni osjećaju da je i njima to odlučna bitka i oni osjećaju da nakon 2018. godine tih izbora, ukoliko ne uspiju realizovati ovo što i da bi mogli da odu u političku istoriju. Ajde, sad vratimo u Sarajevo iz Banja Luki, idemo u Sarajevo. Dakle, nije dvojica juče danas u Banja Luci, ali vas dvojica juče u Sarajevu. Onako iznenađujuće, neočekivano. Pogotovo nakon priča da se ljevica ujedinjuje, nakon toga, uslovno rečeno, po rezultatima, najjači iz ljevice ide na razgovor sa Radončićem koji je ovam u vlasti. Zašto vas dvojica? Pa prije svega, gospodin Radončić je tražio i došao u SDP na razgovor. Ja mislim, bez obzira što ne mislimo isto o nekim stvarima, bez obzira i što SDP i HDZ, što ja i Dragan Čović ne mislimo isto, što ja i gospodin Dodik, SNSD i SDP ne misle isto, da moramo razgovarati. Dakle, ne moramo se slagati. O čemu ste razgovarali? Mi smo razgovarali o političkom stanju u Bosni i Hercegovini, o stanju unutar koalicije, o strahovima koje imamo i ja i on.
o tome da ja ne mogu da vjerujem da se može desiti da ovako oficijalna vlast trenutno u federaciji zaista svjesno vodi Bosnu i Hercegovinu u i Federaciju Bosne i Hercegovine u podjelu. Evo najnovija informacija. Naš refleks da počnemo emisiju upravo s tim, ovaj razgovor. Dakle, ovo što ste čuli da je Čović rekao Izetbegoviću neće, dole ništa nije rekao zeleno, ali se podrazumio već od omora, dolazi informacija da je predsjednik SDA Izetbegović upravo demantirao izjave lidera HDZ-a Dragana Čovića da je razgovarano o rokovima za rješavanje stanja u Stocu. Dakle, nije o tome razgovarano. Nije istina da smo ikada razgovarali o bilo kakvim rokovima za rješavanje stanja u Stocu, a pogotovo nije bilo riječi o bilo kakvim transferzalama, niti uopšte razumijem na šta taj pojam cilja. Pa eto, cilja na zelenu boju, mislim, ako baš predsjednik SDA to ne razumije. Čović je danas u Banja Luci rekao, to smo kazali, da Izetbegović ima 5-6 dana nakon izbora da se stanje riješi, a da je nakon toga otišao u Stolac i dao tu svoju izjavu. I rekao je Izetbegoviću navodno da, eto, to smo kazali, neće biti nikakve transferzale. Dakle, Izetbegović kaže, nije bilo razgovora o tome. Mislim, kakve su to igre? To nije prvi put. Ne znam, zaboravio sam, ne sjećam se, nije tačno i tako dalje. Pa evo, bilo bi interesantno da nam kažu, sjećaju li se šta su dogovorili u ljetu 2014. godine. Šta su dogovorili? Pa sjetit ćete se i vi, kao i ja, da su tada izašli spektakularno u Mostaru i rekli na preskonferenciji kako su se oni sve dogovorili oko Mostara i Federacije i Bosne i Hercegovine, ali da neće da objavljuju do izbora, da ne uznemiruju javnost. Evo, dakle, prođeše i drugi izbori lokalni, doduše u Bosni i Hercegovini, a u Mostaru se ne dešeše izbori, pa što ne kažu šta su dogovorili? Dakle, činjenica je da je očito se dogovorilo dvije opštine u Mostaru i dvije izborne jedinice u Federaciji Bosne i Hercegovine i sad ne mogu to da realiziraju. A još jednom, šta su dogovorili? A dvije opštine u Mostaru i dvije federalne jedinice. Izetbegović i Čović dogovorili dvije opštine u Mostaru i dvije izborne jedinice. Jedna Hrvatska, je li tako? Da. I u čemu je problem? Doduše, oni kažu virtualni. I u čemu je problem? U toj podjela zemlje. Ne, u čemu je problem između njih dvojice? Pa očito jedan ne može da isporuči ovo što su... Koji ne može da isporuči? Pa očito, gospodin Izetbegović. A pokušava li? Pa to treba pitati njega. Neću da dođe za ovoga producentkinja. Dakle, očito nema dovoljan kapacitet u parlamentima da može izglasati taj zakon. Juče kažete vi i Radončić da ste patriotski blok. Mislim, sad pitam nešto što bi trebalo Radončića da pitam, a to je, ali možete vi to odgovoriti. Kako to da je SBB u koaliciji, u državnoj i u federalnoj vlasti, u koaliciji, a onda kaže da je s vama u patriotskom bloku? To znači da neko iz koalicije u vlasti s kim je SBB nije patriota. Nemojte da budem ja sad advokat gospodina Radončića, ali on to nije tako rekao. Dakle, ja sam rekao da nije bilo priče o bilo kakvoj prekompoziciji vlasti. Rekao sam da mi ostajemo opozicija vrlo jasno i da sam na tom sastanku saopštio da je nama ključ 2018. godina prevashodni zadatak okupljanje, ujedinjavanje ljevice i da smo spremni praviti patriotski blok u koji su dobro došli svi oni koji su zaista iskreno na fonu suprotstavljanja politici podjele Bosne i Hercegovine koji vode nacionalne stranke. Gospodin Radončić je rekao da SBB i on neće nikad pristati na podjelu i da će se suprotstaviti tamo. Pa koja je to podjela o kojoj govorite i šta znate o njoj vi, Radončić? Pa dakle, govorimo o ovoj podjeli. Šta je ona faktički? Je li to ovo što Sarajevo šuti, ova tišina, ovaj muk, a imamo ovakve akcije u Banja Luci, imamo u Mostaru, a je li to? Šta je to? Dijelima objasnite gledalcima šta je to? A dakle, mi smo već u startu imali priliku da vidimo kako to izgleda u režiji SDA i HDZ-a prilikom konstituisanja federalne vlade i podjele prije svega federalne vlade i svega u federalnoj vladi na hrvatsku i bošnjačku komponentu. Tu, dakle, niko i ne govori, zadovolji se forma, pa imamo tri ministra iz reda srpskog naroda, ali tu niko i ne govori o trećem konstitutivnom narodu u federaciji. Dakle, ovdje se sve dijeli i to ne, ja ne želim reći, ponavljam, na Bošnjake i Hrvate, nego na SDA i HDZ, pri čemu je SBB dobio jedan dio manji kolača u nekoliko uprava i čak i mjesta u upravama javnih preduzeća, pri čemu ni to nije ispoštovano u skladu sa onim sporazumom kakav su imali. Jesu to neke izdajice koje dijele u državu? Pa za mene jesu, apsolutno. Koje izdajice?
Što treba da govorim, dakle, treba da kažem kako se zove. Imena kolega, imena. Vi znate dakle, taj... dakle, ja nemam nikakve dileme, ponavljam, dakle, očekujem da gospodin Izetbegović jasno i javno kaže kakva je politika SDA, je li se dogovorio konačnosti sa HDZ-om oko ovoga ili nije, i da na izbore izađe sa jasnom politikom, jasnim programom. Dakle, da vidimo da li postoji većina u ovoj zemlji koja je spremna da dijeli zemlju ili ne. Ali mislim da ne treba da se priča o cjelovitoj jedinstvenoj Bosni i Hercegovini, onda sve unutar vlasti, dakle sve ono što je na nivou principa u redu, u praksi, rade kontra i drugačije. Te sad sam naključala kratko i pitanje, odgovor. Više odgovara treba u ovom momentu zbog niza spleta, raznih okolnosti političko-pravno-sudskih, treba više Radončiću. Šta može da postigne? Šta je njemu korist od tog sastanka kada se zna da vi nećete ući u vlast i kad bi došlo do prekompozicije vlasti, jer HDZ vas neće. Dakle, on odlučuje o tome. Nećemo i mi HDZ, dakle, nećemo i u vlast. Ali su oni u vlasti. Ne biste ni vi s njima, tako? Znači, prema tome nećete u vlast, SDP neće u vlast i to. Šta je to, Radončiću? Ako je 2018. godina i vama i njemu cilj, do 2018. ko živ, ko mrtav, ko u zatvoru, ko na slobodi, ko presuđen, ko osuđen, ko nije u politici? Ne, trebali ste mi reći šta ćete pitati, da pitam gospodina Radončića. Dakle, ne znam šta je njegov cilj i ne želim uopšte da špekulišem. Vrlo sam rekao otvoreno i potpuno jasno. I on je to jučer rekao vrlo jasno na pres konferenciji, da je on zatražio sastanak, da je došao na sastanak na kojem smo razgovarali. Evo, dakle, bez jedne zadrške sam prenio ovo šta, o čemu smo pričali, šta je bila tema. Dakle, nijednog trenutka nismo ni pričali o učešću vlasti i o prekompoziciji vlasti, jer ponavljam, što se tiče Socijaldemokratske partije, mi smo u mandatu opozicija, pri čemu, kažem, ponavljam, pravimo blog za 2018. i ne interesuje nas ni tad da koji pravimo blog... vlast sa bilo kojom nacionalnom strankom. Koji blog pravite za 2018? Lijevi... Termoblog. Termoblog bi trebali ovi da pravi, evo izgleda su posle dvije godine konačno otkrili. Kažem, juče Radončić pominje ipak na preskonferenciji neke stvari o kojima ste govorili tamo u četiri oka, a to je nešto što se tiče ipak promjene u vladi. I to nije samo na tom radu. Šta kaže oko promjene u vladi? Šta ste vi ih pitali? Šta vi mislite o promjenama u vladi? Pitam, malo pogrešno vodim intervju previše Radončićevog. Šta vi mislite o promjenama u vladi i o čemu ste vas dvojica razgovarali? Dakle, ja mislim da, da je ovo u stvari najgora vlada koju smo imali. To se pokazuje na niz ovih primjera. Evo i vi ste spomenuli jedan, bukvalno sve ove investicije koje su zatekli projekte od prethodne vlade, poput ovog projekta Termobloka 7, poput projekta hidroelektrane Vranduk, poput projekta podveležju vjetroparka, poput autocesta. Vidite da su svi projekti stali, da se ništa u ovoj zemlji... Zašto su stali? Pa jednostavno zato što i ne postoji interes u ovoj vlasti, sve se završilo onog trenutka, koalicija je završila sa funkcionisanjem onog trenutka kad su podijelili resore, unutar resora podijelili na BiH komponentu i podijelili javna preduzeća i kompanije, imenovali direktore i upravne i nadzorne odbore. Gospodin Nikšić, Radončić je prije nekoliko dana eksplicitno rekao da je Termoblok 7 preskup, da je to deal, tal, i da je vrh SDP-a učestvovao u tom ugrađivanju, citiram ga, ugrađivanju. Bilo je vrlo jasno da misli na Zlatka Lagumđiju. Dakle, da se Zlatko Lagumđija ugradio u taj deal i tal. A juče na preskonferenciji vi to niste pominjali, Termoblok ni vi. Jesmo, kako ne. Jeste li? Niste gledali konferenciju. Mi smo to raščistili tamo, a onda je on u odgovoru na preskonferenciji, jer su novinari postavili vrlo jasno pitanje. Dakle, to nije... U mandatu SDP-ove vlade i u mandatu uprave elektroprivrede iz SDP-a projekat je doveden do posljednje revizije i do odlučivanja unutar vlade i elektroprivrede i pripreme za parlament. Dakle, prije par mjeseci na Sarajevo Biznis Forumu je potpisan ugovor koji je došao nakon što je aktuelna uprava elektroprivrede u kojoj sjede kadrovi SDA, SBB-a i stranke za Bosnu i Hercegovinu bili u Kini, došli i rekli kako je to super projekat, da je to istorijski projekat, kako je najbolji projekat i došli i potpisali ugovor na Sarajevo Biznis Forumu. U ovoj posljednjoj kampanji lokalnoj, kandidat za načelnika SDA i SBB-a je doveo kompletnu, za grad Tuzlu, je doveo kompletnu upravu elektroprivrede, doveo u Tuzlu
posjetili rudnik Rijeka i rekli kako je to projekat koji će oni realizirati za razvoj i ekspanziju grada Tuzle. Dakle, ako govorimo o ugrađivanju, ja, ugrađuje se onaj ko potpisuje ugovor, jel, ako je došlo do toga. Ali mi još uvijek nije ni potpisan ugovor. Dakle, mislim, ugovor? Vlada nakon odluke parlamenta. Pa zašto je Radonjić rekao da se... Dakle, trebate pitati njega. I on je po onoj izjavi imao reakciju ljudi koji su bili tamo i koji su to potpisali. Sigurno ste mi to pitali, jer nije samo rekao... I? Pa nemojte, pa mislim, nije sad, ja sad ispadam neki mahalaž da pričam ono što smo pričali. Nije dovoljno ono što je čovjek rekao na pres konferenciji, a to se to ne odnosi na SDP i rukovodstvo SDP-a i prethodnu. Koja je to cifra u pitanju? 1.400.000.000. Čega? Marak. 1.400.000.000 eura nije mahalska priča, nego narod zaslužuje odgovor na to pitanje. 1.700.000.000. 1.400.000.000 maraka, to je oko 700.000.000 eura. Dakle, ta priča od 1.400.000.000 maraka nije mahalska priča. Strašna priča. Pogotovo ne sa čovjekom koji je rekao da se neko ugradio u to. A to šta je to? Na 1.400.000.000 se može ugraditi 1% koliko je. Dakle, neka traže u svojim redovima one koji se ugradili, neka traže u svojim redovima i redovima onih kojima su isporučili elektroprivredu poput stranke za Bosnu i Hercegovinu, gospodina Elagića koji se sad našao kao zaštitnik tog projekta, ko je taj ko ruši u ovom trenutku elektroprivredu, ko uzima fakture iz uprave elektroprivrede i onda s tim fakturama ide u privrede subjekte i traži i tamo ide s ponudom za nižu cijenu električne energije. Taj? Dakle, direktno ruši stranka za Bosnu i Hercegovinu, njen lider, gospodin Jerlegić. On to dakle, radi? To, pa normalno. Šta radi? A dajte. Uzima fakture? Dakle, čovjek koji je član uprave elektroprivrede, ja sam to postavio kao poslaničko pitanje. Dobro. U parlamentu. Čovjek koji je član elektroprivrede kao član uprave elektroprivrede za financije, ustupa fakture svom lideru koji onda na osnovu toga ide, dobili smo nekoliko prijava, da kažem, prigovora, zahtjeva za zaštitu pojedinih velikih sistema kod kojih se dolazi sa ponudom za nižom cijenom i praktično ruši cijenu elektroprivredi Bosne i Hercegovine na taj način rušavaju elektroprivredu. Šta prodaje? Struju. Kako može da prodaje struju tako? Fino, slobodno tržište. Slobodno je privatno tržište. Nije privatno. Možda vas tuži zbog toga, to je teška optužba što izgovara. Dakle, ja sam to postavio javno kao poslanik. Dakle, ja odgovaram na ono što je on izjavio nedavno u Avazu. Ali su vas optuživali da ste vi preko Grabovice poništavali njihove projekte, SBIH-ove. Dakle, neka se organi bave svim, nadležni bave svime. Dakle, što se nas tiče, mi smo spremni, otvoreni. Pa se mislim, šta sad radi? Kaže Radončić juče da podržava Nermina Nikšića u njegovoj prijavi istražnim organima da se preispita kupovina fabrike Duhana Sarajevo. Ko je kupio tu fabriku? Šta vi znate o tome? Čije je to? Dakle, postoji indicije... Ko se tu ugradio? Pa dakle, ja mislim da se ništa u ovoj zemlji ne rješava bez pokrića stranke demokratske akcije. Teško da se nešto može dešavati na onoj teritoriji koju su oni podijelili sa HDZ-om kao svoju teritoriju, kao što se ništa ne dešava u ovim kompanijama koje kontroliše HDZ bez njihove, kako bih rekao, paske. Bez kontrolama, ja. Tako da to treba da ispitaju oni kojima smo predali krivičnu prijavu. Pa ne očekujete valjda da jedna politička partija se bavi time. Saznanja imam kao što imaju i svi, mi smo ih javno rekli i objavili. Ko? SDP. Ko je kupio? Pa ne znam ko je kupio, a pretpostavljamo, mi posljedno, u stvari zna se ko je kupio firma iz Bijeća koja ima dva zaposlena. Koji je iza te firme? Čije je firma? Dakle, naša je pretpostavka da iza toga stoje ljudi koji su u menadžmentu fabrike Duhana. U fabrici Duhana. A malo prije ste kazali da je on, da je suštinski, kako bi rekao, uprošćavan stvar, ali da je SDA kupila FDS. Dakle, to ništa se ne dešava bez njihove... A je li neko od njihovi ljudi unutra? I to što im je po vama? Ne, iz neke druge političke partije. A nije vas pitao, Radončić, a što je sa Bosna Lijekom? Pošto se vama faktura za prodaju Bosna Lijeka ispostavlja. Dakle, pa zna... Nikšić, njegova vlada i to. Zna da ne treba niko da, što se mene tiče, i sve je potpuno javno i transparentno i može da pita svako za sve.
Nije vlada SDP-a i Nermina Nikšića prodavala te udjele. Nego ko je prodavao? Ko je prodavao? Prodao prava vlasnici. Dakle, i sad kad... Dakle, imala sam priliku... A ko je fabriku Duhana prodavao? Fabriku Duhana vlada. A Bosnijek nije vlada? Nije. A zašto vlada nije brinula o svom dijelu državnog kapitala u Bosnijeku? Ko to kaže? A kako je otišao taj dio? Gdje je taj dio? Pa taj dio sad ova vlada prodava. Koja je ova? Gospodina Norlić. Kome ona? Pa dakle, isto koji fabriku Duhana. Znači opet? Nekome. Jesi li ti iz Beča isto? Ne znam. Što je Beč toliko bitan svih ovih dana i mjeseci? Ne znam, nemojte. To treba bi provjeriti. Ta fabrika Duhana je taj Bosna-Lijek. Toliko svi u državi pušimo da moramo da popijemo neki lijek. Zamislite, gospodine Hadžifizoviću, dakle, da je to uradila prethodna vlada. Evo vidite, i vi kažete da je prethodna vlada. Govorimo o stvaranju za državni kapital, za vlasništvo države. Zašto bi država to? Zašto država uopšte prodaje to? Pa ja mislim, zbog toga mi nismo prodavali. Dakle, naše opredeljenje nije bilo da prodaje. Pa naše kompletno stradanje prethodne vlade je bilo onog trenutka kad smo odbili da prodamo udjele u Fabrici Duhana, Bosna-Lijeku, Sarajevo osiguranju, kad smo odbili da prodamo telekome i elektroprivredu. Ali to je bila naša politika. Dakle, ja nemam ništa protiv. Da vlada kaže da je to politika vlade, da hoće da prodaje te udjele i da se odnosi prema tome. Ali samo kažem da znamo. Mi smo protiv toga i mi imamo drugačiju politiku. Ali to onda treba da se zna i da se saopšti. Hoće li biti promjene? Ste pričali o promjenama u vladi? Ma nismo. Šta ja imam? Ne interesuje me. Zašto vas ne interesuje? Šta ću ja? Neću... Pa recimo, autoceste su, vi se hvalite da je to... Meni odgovara, kao opozicija, ovakva vlada. To što ne odgovara građanima, to je nešto drugo. Ja vam rekao Radončić da će Slavčina u autocestama zamijeniti sa Adnanom Terzićem. Iako je Slavčin njegov kadar. Bilo je pitanje na preskonferenciji. Šta vi mislite o tome? Šta ja mislim? Da Terzić dođe na mjesto Slavčina. A šta da mislim? Ja mislim da treba da krenu projekti. Ja mislim da oni projekti koje smo ostavili, koji su završeni. Pa ne kreću. Dakle, ja na to u stvari tražim odgovore, gospodine Hadžifizović. Tražim odgovore da kažu ljudi, zašto je ovo godinu dana prošlo, a nisu izabrali izvođače za dva tendera, za dva lota koja su dole od Počitelja do Međugorja i gdje su obe, dakle, dvije najpovoljnije ponude obe firme iz Bosne i Hercegovine, domaće firme. Dakle, firme stoje, ne rade, a pare stoje na računu, a niko ne izabire. Znate što kažu ljudi iz federalne vlade? Kažu da kada su ovi Kinezi došli, ove nove federalne vlade, kada su došli, to sam vam rekao prije emisije, i rekao sam da to nije tačno, ali opet moram da pitam to, da kada su došli ljudi iz Kinezi koji su dogovorili s SDP-om vladom termoblok Tuzla, da je njima na tom sastanku prva rečenica bila ok, iz nove vlade, smanjite cijenu od 1.400.000.000 za onih 50.000.000 eura koje ste običali odvojili za mito i korupciju. I ovi su kazali, ok, smanjit ćemo. Mislim, to su priče. Dakle, gospodine Hadžifizović, kad već pričamo tako, onda da budemo potpuno... Pošto ste to rekli prije emisije zajedno smo sjedili sa gospodinom Bajrićem, koji je tad bio ministar i koji je rekao da to nije tačno, da nije tako rečeno. Dakle, čovjek je bio učesnik. Ali znate u čemu je priča? Znači, vas neko direktno optužuje, nije to baš onako priča neoficijalna? Ne optužuje to... Da je 50.000.000 eura odvojeno. A ko optužuje? No, ljudi iz nove vlade. Pa što ne dođu ovdje da se sučelimo i da kažu? Dakle, evo ja kažem... Sva naša politika je upravo u tome, što nema tog face-to-face sučeljavanja, već ima toga. Pa hoće li neko da nam to kaže? Evo, dakle, ja sam rekao... A dok se ovoj Kotlini tako to prepucava, upravni odbor i ostalo, za to vrijeme neko prvi... Dakle, sad sam ja odgovoran zato što sam ja došao ovdje i ja hoću da pričam o tome i govorim. Dakle, ja nemam nikakav problem da pričam o tome, jer to nije istina i to nije tačno. Što niste regulisali kladionica dok ste bili premijer? Pa usvojili smo zakon na osnovu kojeg kladionice su do početka primjene tog zakona uplaćivali 1.800.000 konvertibilnih maraka godišnje. Federalni budžet na osnovu tog zakona procjena je da će biti ubirano godišnje između 80 i 120 miliona. A sad možemo da pričamo o ovom drugom. A to je regulisala prethodna vlada, ne ova. Gdje nam je Lagumđija? Hoćemo da pričamo o ovom zakonu o kladionicama.
Šta je? Oni kažu da ste vi napravili problem. I oni sad moraju da mijenjaju. Dakle, nije tačno. Znam ja da su oni usvajali između vas i njih, između priče još jedan zakon, je li tako? Nije tačno, nije tačno. Dakle, ovo je zakon koji je na snazi i njega ne može niko... Može se promijeniti sa nekim drugim zakonom. I od ovog zakona će biti ubran. Ovdje je razlika u pristupu. Mi mislimo da ne treba uvlačiti ljude građanima ruku u džep baš na svemu. Evo, ubiše radnike s ovim pravilnikom o toplom obroku, o oporezivanju pravilnika o toplom obroku i regresu. Zašto da dopustimo da to bude i u kladionici? Ja mogu da shvatim da kladionice na klađenje neko gleda kao neku pošast, grijeh. Dakle, sve to u redu. Dobro, hajde, grijeh. Ali to je. Ovdje govorimo o potpuno različitom pristupu. Vlada SDA i ljudi iz SDA koji predlažu ovaj zakon traže da se uzme 10% na uplatu i 10% na isplatu od igrača. Dakle, od igrača. A naš pristup, SDP-ov je, pošto je na osnovu zakona kojeg sam vam malo prije spomenuo, svaka uplata je isplata registrovana na serveru Poreske uprave. Da se saberu uplate, saberu isplate i oporezuje razlika da plate razliku kladionice. I to sam vrlo jasno rekao i u parlamentu. Da plate kladionice? Da plate kladionice, a ne građane. Koliko je tu procent? Zašto građane? Koliko je tu procent ima? Koliko je god, 17%, recimo PDV, evo da kažemo da je to toliko. A po ovoj matematici je 20%. Ili koliko, pa nema veze, evo, ali kladionice da plate, rekamo 30%, ali da plate kladionice, a ne građani. Dobro. Zašto građani? Pa čemu sva frka oko toga? Pa neće ljudi da prihvate ovaj pristup. Ko neće? SDA. A HDZ? Pa HDZ kaže da HDZ neće svakako ništa kad su kladionice u pristupanju, to je njihova teritorija. A što neće SDA? Pa to je njihova teritorija. Pa to je to, sva priča o tome da svaki ima svoju teritoriju. To je podijeljeno davno, samo se mi pravimo i neki bore. Pa borit ćemo se. Da ne vide. Borit ćemo se. Čuli ste pitanje, gdje nema Lagumđija? Nemam pojma. Dođe li, nemate pojma? Ja, što bi trebalo. Dođe li u SDP? Ja, da se baš svaki član SDP-a. Dođe li u SDP? Član? Rijetko. A rijetko? A gdje više dođe, u SDP ili u SDA kod Bakira? To ne znam koliko ide u SDA. U predsjedništvo ide? Ne znam. A gdje nam je Komšić? Komšić je... U priči, oko ljevice. A tu smo, na vezi. A jeste se viđali? A i vidimo i čujemo. Pa kako to ide? Korektno, biće. Biće, biće. Što se tako uhinite kad pričamo o bivšim partijskim drugovima vašim? Pa ne, o bivšim... Partijskim drugovima. Pa dobro, to su i sad partijski drugovi. Dakle, Zlatko Gunđa i sad član SDP-a, ovaj... Željko je član predsjednik DF-a, ali ljevica, drugovi, crveni. Ovo je malo naranđast. Evo, pa crveni ćemo. Završavamo. To je se čuli što je bilo na CIK-u danas? Čuo sam i to zaista bih htio malo... Je li to politika? Ja ne znam. Apsolutno mislim da je politika. Mislim da zaslužuje i da prokomentaršemo pogotovo ovaj odnos prema onim glasovima. Dakle, ja jednostavno ne mogu da vjerujem da mi imamo jednu instituciju koja bi trebala da bude neovisna institucija, da se bavi isključivo provođenjem izbornog procesa. Vidite li da je to glasanje u stvari partijsko-nacionalno? Pa vidite, na osnovu svega, 4-3 uglavnom. Dakle, jednostavno, ne mogu da shvatim da jedna ta institucija koja bi trebala neovisna da provodi samo izborni proces, različito gleda na pravo građana da glasaju. Pa jednima dopušta da glasaju, drugima isključuje pravo, neće da broji glasove. Pa onda imate situaciju da jednostavno dođe. Ja ne mogu da prihvatim da ljudi nisu reagovali na birački spisak. Dakle, da imamo gotovo isto birača koliko je stanovnika. Cijeli sistem glasanja je bio urušen. Znači, radio je ko šta hoće. Listiće se štampaju u Banjoluci, to je stara priča, to znamo. Ko to kontroliše? Ko kontroliše štampanje listića u Banjolici? Ko kontroliše transport listića? Ko kontroliše da li glasaju mrtvi, živi, polumrtvi, odsutni, prisutni itd.? Ko broji? To je bila jedna od tema koju smo jučer načeli na ovom sastanku. Ovdje nije bitno ko glasa, već je bitno ko broji. Bravo, dobrojača, nije do glasača, to imam uopće reći, ali mislim da ovdje trebamo zaista pokrenuti jednu širu inicijativu. I o tome smo jučer govorili i razgovarao gospodin Radončić o promjeni načina glasanja u Bosni i Hercegovini, bar da vidimo kako je to u regionu regulisano, pa da mi glasamo još uvijek. Na kolegiju ja predložim tu temu i kažem, ajmo, recimo da ne znamo, laički novinari imaju pravo to da ne znaju,
da kažu, moramo prepisati najbolji sistem u svijetu, neka se on zove kako je to, elektronski. Jedna je bila reakcija, bilo malo širi kolegi, ali kako će to nane, deke, dede, babe i deke to da glasaju? Lakše nego ovaj naš sakonštovani. A po ovom principu samo nane i dede, bake glasaju, a mladi ne glasaju, koji imaju elektronsko i bliže i sigurnije. Hvala. Hvala vama.